just. Još jedna štuka gotova. Ide Junkers. Junkers mrtav. Šta im radim, brate? Jer dole je bitle. Još jedna štuka uništena, milovane. Joj, šta im radim? 4 aviona sam uništen. Milovane, 4 aviona sam uništio tankom. Koji kurac. Da. Happy found something you might like. You might like. Još jedna štuka. Peta štuka uništena. Znači ja ne mogu da verujem. Matori, 6 aviona uništen. Junkers. Dva put u tanku i sad ti roketom. Kako sam ubio aviona! 7. avion danas u jednom gejmu. Ma druže, personal fucking best. Idemo 8. ajmo 8. 8. avion uništen! Jao, ne. 9. avion uništen. 9.